Rusija, Moskovska oblast, selo Kuprovo. Crkva Vaskrsenja Gospodnjeg. Na gornjem spratu zvonika visilo je zvono. Hajde da se popnemo i pogledamo. Ovo je veliki zvonik. Evo stepenica za vrh. Stepenice su se djelimično urušile. Očigledno je da je stepenište napravljeno prilikom izgradnje zvonika. Pogledajte kako se postavljaju cigle. U sredini stepeništa se prave cigle okruglog oblika. Ovo je cigla, pogledaj čip. Veličanstveno stepenište. Zauzima vrlo malo prostora. Došli smo do drugog sprata zvonika. Da biste zazvonili, potrebno je da se podignete još više. Ali nema stepenica. Od zidanog stepeništa nema ostataka. Zvono je visilo visoko. Na ovim drvenim gredama. Ali kako dotamo? Stepenište se završava na ovom nivou. Da, evo tragova postavljanja drvenog stepeništa. Ovdje su izbijene cigle iz nosača zvonika. I ovdje su nokautirali za osiguranje drvenih greda. Kakva okrutnost prema ciglama. Pogledajmo izbliza. Vidite da su cigle polomljene. Malter ostaje na horizontalnoj površini cigle. To se ne dešava u planiranim nišama. I u drugim uglovima zvonika razbijene su niše za drvene grede. Ovako su napravili stepenice nakon izgradnje zvonika. Ostala je drvena greda. Ubacuje se u izlomljenu rupu na suprotnom zidu. Ovdje su bile dvije grede. Na grede su postavljene daske. Ali ove rupe i grede su napravljene mnogo kasnije od izgradnje zvonika. Arhitekta je mogao napraviti stepenište od cigle nekoliko metara više. Do tog nivoa. Ali stepenište od cigle napravljeno je samo do drugog sprata zvonika. Jer prije nije bilo potrebe penjati se visoko i zvoniti. Bilo je dovoljno popeti se samo na drugi nivo. Pitam se šta je bilo ovdje prije. Pre nego što su crkvenjaci okačili zvono.